Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Briselu je završena prva runda trojnog sastanka predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija sa predstavnicima Evropske unije u okviru dijaloga na najvišem političkom nivou. Posle bilateralnog sastanka Aljbina Kurtija sa zvaničnicima Evropske unije usledila je bilaterala Aleksandra Vučića sa evropskim posrednicima. Nova runda dijaloga Beograda i Prištine na najvišem nivou održava se posle više od godinu dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zakazao je iz Brisela sastanak sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije koji će se održati u nedelju u 11 sati u Palati Srbije. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da u budžetu Srbije ima dovoljno sredstava da se poljoprivrednicima isplate subvencije koje su dogovorene i da za sada neće biti poskupljenja suncokretovog ulja. Brnabić je rekla da vesti o poskupljenju ulja šire tajkunski mediji nezadovoljni zbog uspešnih dogovora između vlade i predstavnika poljoprivrednih proizvođača. Zahvalila je poljoprivrednicima na saradnji i spremnosti da se dođe do dogovora, te je podsjetila na rezultate tih sastanaka. Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektor za vanredne situacije, apeluje na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenom prostoru i da ne lože vatru u šumi i po obodima šuma, kako ne bi izazvali požare koji mogu da ugroze živote građana i pričine veliku materijalnu štetu. Samo od početka avgusta evidentirano je 1712 požara, od čega čak 1357 na otvorenom prostoru. U narednom periodu, u skladu sa najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, očekuje se period sa visokim temperaturama koji pogoduje nastanku požara na otvorenom prostoru i njegovom brzom širenju. Podsećamo građane da je odredbama Zakona o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje trave, niskog rastinja i smeća na otvorenom prostoru i ostataka strnih useva, kao i da je za nepoštovanje ove odredbe zakona zaprećena kazna za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000 dinara. Dvoje dece koji su bili smešteni u Sofijskoj bolnici Pirgov nakon nesreće na autoputu Trakija u Bugarskoj stiglo je u Srbiju. Povređena deca se nalaze u Univerzitetskoj dečijoj klinici u Tiršovoj. Rezultati istrage o uzroku nesreće još nisu saopšteni. Prema rečima jedne putnice, vozač se nagnuo da spusti sedište ocu koji je hteo da sedne napred sa detetom koje nije moglo da se iskašlje. Tada je, kako je rekla, skrenuo sa puta. MUP Srbije pokrenuo je hitan nadzor i kod vlasnika i zakupca autobusa utvrdio više od 100 prekršaja. Tim za škole je razmatrao epidemiološku situaciju i zaključio da nema prepreka da školska godina počne 1. septembra, kao i da oblik nastave bude neposredan bez ograničenja broja učenika u odeljenjima, kaže ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić. S obzirom na aktuelnu epidemiološku situaciju i činjenicu da uz primjenu odgovarajućih mera škole ni do sada nisu bile primarno mesto transmisije virusa, zaključeno je da povratak đaka u klupe neće uticati na povećanje broja zaraženih, rekao je ministar Branko Ružić. Još sutra će mališani imati priliku da uživaju u predstavi na otvorenom u okviru 20. jubilarnog kulturnog leta u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova. Sutra će predstavu Izgubljeno blago od 18 časova moći da pogledaju najmlađi sugrađani u Vojki, a od 20 časova i u Staroj Pazovi. Folklorni ansambl Klas je i udruženje pazovačkih žena pri skudu Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove od petka 19. do nedelje 21. avgusta učestvovaće na folklornom 25. festivalu u Hruševu u Slovačkoj. Na festivalu će pored narodnih pesama, igara i nošnje biti predstavljeni i stari zanati u okviru kojih će pazovačke žene izložiti svoje ručne radove i na licu mesta pokazati posetiocima kako se veze i plete. Folklorni ansambl očekuju tri nastupa, kroz koje će prikazati narodne običaje i narodno stvaralaštvo staropazovačkih Slovaka, a samim tim prezentovaće i opštinu Stara Pazova. Pored staropazovčana iz Srbije će na festivalu učestvovati i dečiji folklorni ansambl iz Kisača.
Vreme sutra veoma toplo, prepodne pretežno sunčano, posle podne, uveče i u toku noći nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom i uslovima za pojavu vremenskih nepogoda sa gradom i olujnim vetrom. Najniža temperatura do 25 stepeni, najviša dnevna sutra do 39 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.